Iako je rekonstrukcija objekta počela kasnije nego što je najavljivano, nadležni u javnom preduzeću Putevi Srbije kažu da će radovi, čije je vrednost oko 40 miliona dinara, biti završeni za oko mesec dana. Radovi su započeti 3. septembra, idu u skladu sa dinamikom koja je napravljena za radove i prema toj dinamici radovi treba da budu završeni do 15. novembra. Ja naravno očekujem da i pre tog roka budu radovi okončeni. Posao sanacije poveren je preduzeću Mostogradnja. Rekonstrukcija oštećenog mosta ponekad je mnogo složeniji posao od izgradnje novog, kažu građevinari. Ovaj most je bio potonuo srednji stup, urađeni su noseći jarmovi i konstrukcija je odignuta u projektnoj koti. Trenutno radimo na rušenju srednjeg stuba, na čijem mestu dolaze novi stubovi i ležišna greda. Oštećenje mosta u Kalni skoro pola godine otežava saobraćaj na magistralnom putu Knjaževac-Pirot. Ljudi nailaze sa svih strana, pa pitaju kuda, pa smo ih upućivali preko Stare Kalne. Je to daleko? Daleko, pa negde oko 9, 10, 12 km. Knjaževački komunalci završili su i rekonstrukciju dela vodovodne mreže oštećene kada su bujice potkopale most, pa je ovih dana normalizovano i vodosnabdevanje. Ipak, zadovoljstvo rešavanjem problema izazvanih oštećenjem mosta, meštanima Kalne remeti zatvaranje Nisove benzinske pumpe, jedine u tom kraju koje je gorivom snabdevala ne samo stanovnike 14 okolnih naselja, već i mnogobrojne turiste na putu ka ski centru na Staroj planini.